Dobro večer, poštovani gledaoci. Reakcije na odluku ministrice odbrane Bosne i Hercegovine da dopusti Vojnom orkestru oružanih snaga učešće na ceremoniji povodom obilježavanja Dana Republike Srpske 9. januara, te zahtjev predsjednika Republike Srpske da prisustvuje cijeli treći puk ne jenjavaju. Od vlasti u Republici Srpskoj stižu blago rečeno nerealni zahtjevi na adresu predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine. S druge strane, zakon je i više nego jasan. Odlukom ministrice odbrane Marine Pendeš definirano je da će Vojni orkestar Oružanih snaga 8. januara biti angažiran na tri lokacije. Na groblju Sveti Pantelija, na Trgu palih boraca Narodno-oslobodilačkog rata, te kod spomen kosturnice na gradskom groblju u Banja Luci. Netom nakon odluke ministrice odbrane, predsjednik Republike Srpske je naveo da mu na obilježavanju 9. januara orkestar Oružanih snaga BiH ne treba. Traži učešće trećeg puka. Za nas je neprihvatljivo da ministar odbrane na ovaj način krši dogovor o formiranju oružanih snaga, bez obzira što pokušava da sebi pribavi snagu i mi odbacujemo bilo kako selektivno dozvoljavanje učešća pripadnika oružanih snaga, odnosno trećeg pješadijskog Republika Srpska puk. Odluka ministrice odbrane udare na Republiku Srpsku, smatra Dodik. Očekuje da predsjedavajući predsjedništva Mladen Ivanić izda nalog za učešće trećem puku. Veoma bi bio zahvalan ukoliko bi to učinio, jer se radi o jednom veoma delikatnom trenutku u kome se pokušava otrgnuti tradicija, odnosno prekinuti tradicija vezano za obilježavanje važnih datuma. I ukoliko ovaj Republika Srpski puk izostane iz ovih obilježavanja, smatrat ćemo da naši kadrovi u tim strukturama su se opredijelili da nisu oni koji su spremni i sposobni da njeguju tu tradiciju. Još dalje od Dodika otišao je zastupnik SNSD-a u državnom parlamentu. Siguran je da Ivanić ima ovlaštenja da naloži učešće trećeg puka, te da će u suprotnom snositi najveću odgovornost. Po ustavu Bosne i Hercegovine civilni vrhovni komandant oružanih snaga BiH jeste član predsjedništva. U ovom slučaju Mladen Ivanić je jednako vrhovni civilni komandant oružanih snaga, jednako kao Bakir Izetbegović, jednako kao Dragan Čović. Predsjedništvo BiH bez sumnje jeste vrhovni komandant Oružanih snaga BiH. Ipak, zakon o odbrani BiH također je više nego jasan. Član 11. Predsjedništvo, djelujući prema konsenzusu, ima vrhovnu komandu i kontrolu nad Oružanim snagama. Član 12. Predsjedništvo donosi odluke konsenzusom i nadležno je da pod tačkom H odobri organizaciju vojnih snaga za zadatke i misije. Najprostije tumačenje koje bi Košarcu i Dodiku moralo biti itekako jasno je da ni Ivanić ni bilo koji drugi član predsjedništva bez saglasnosti druge dvojice ne može bilo šta narediti oružanim snagama, pa tako ni trećem puku. Bilo koji od entiteta može dati zahtjev Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine. Ministar odbrane upućuje taj zahtjev ako su u pitanju upotreba oružanih snaga. Upućuje zajedničkom štabu, a zajednički štab putem operativne komande izvrši provjere. Zajednički štab daje svoje mišljenje ponovo ministru odbrane, a ministar odbrane može ga uvažiti, a ne mora. Dakle, u svakom slučaju, ministar je taj koji donosi konačnu odluku. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine je vrhovni komandant oružanih snaga Bosne i Hercegovine. I dakle, sama činjenica da je vrhovni komandant, on može sve. Dakle, može poništiti odluku, može pozvati ministra da promijeni odluku. Između Dodika i Čovića postoje isključivo neke privatne i lične veze, a neke veze koje su u interesu naroda koji žive u Bosni i Hercegovini definitivno ne postoje. Da postoje, pretpostavljam da bi ministar iz HDZ-a, koji je ministar oružanih snaga Bosne i Hercegovine, gospođa Pendeš, donijela jednu razumnu odluku koja ne može nikome da naškodi u Republici Srpskoj, a isto tako i u Federaciji. S odlukom ministrice odbrane ne slaže se ni njen zamjenik Boris Jerinić. Insistira da 40 pripadnika trećeg puka, koje je tražila služba predsjednika Republike Srpske, učestvuje u svečanosti. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, Nedeljko Čubrilović, smatra da treći puk, koji kaže baštini tradiciju vojske Republike Srpske, ima obavezu odazvati se pozivu predsjednika RS, te osuđuje odluku Ministarstva odbrane BiH, koja nije tvrdi u skladu sa osnovanim zahtjevom. Molbu člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića da razmisli o svojoj posjeti Banja Luci 9. januara, predsjednik Srbije Tomislav Nikolić pokušao je predstaviti kao ucjenu. Uprkos tome što Izetbegović jasno poručio da je Nikolić dobrodošao kako god da odluči.
S druge strane, premijer Srbije Aleksandar Vučić neće biti u Banja Luci 9. januara, budući da je za tada planirao posjet u Indiji. Svjestan je, kaže, da se ovaj njegov potez, pogotovo jednom dijelu Srba, neće svidjeti. Na pitanje da li bi preporučio Tomislavu Nikoliću da ide ili odustane od odlaska u Banja Luku, Aleksandar Vučić je odgovorio da on nema šta da mu preporučuje. Ministrima u vladi nije obaveza nikakvom odlukom, već im je odluku prepustio na volju. Rekao sam na sednici vlade već da oni koji žele da idu, oni koji ne žele ne moraju da idu, dakle da je to slobodan izbor članova vlade Srbije. Dodao je i to da on neće biti prisutan. Srbija mora da čuva integritet Bosne i Hercegovine, jednako koliko vole Republiku Srpsku i koliko čuva integritet Republike Srpske. I ja znam da se ova poruka posebno jednom delu Srba ne dopada. Predsjednik Srbije dobrodošao je kako god odluči i poručio je to Bakir Izetbegović, ali je Nikolića jednostavno zamolio da razmisli još jednom o posjeti 9. januara. Vrijeme je da gospodin Nikolić dođe u Bosnu i Hercegovinu i dobro je došao u februaru, naravno i u januaru. Njegova stvar, njegov izbor, ali bi ga evo javno zamolio da ipak razmisli pre nego što se 9. januara pojavi u Banja Luci. Na ovu izjavu reagovao je Nikolić tvrdeći da ga Izetbegović ucijenjuje, iako Izetbegović ni jednom riječju nije uslovio posjetu. To očito nije spriječilo Nikolića da nastavi sa bezobraznom i licemjernom politikom koju je BH javnost prepoznala. Šta god uradite strani koja hoće da devastira nešto, koja hoće nešto da razbije, ako joj dozvolite da razbije čašu, ona će razbiti. Ako joj zabranjujete, onda će razbiti zato što to zabranjujete. Imamo na djelu jednu vrstu licemjerja, znate. Jer stalno govore kako su oni za integritet Bosne i Hercegovine, za pregovore i tako dalje, a evo Nikolić najavljuje posjetu 9. januara Republici Srpskoj, što je po mom mišljenju jedan veliki politički i diplomatski gaf. Dodik i Republika Srpska žele da prije svega budu nešto zasebno od Bosne i Hercegovine, da se izdvoje od Bosne i Hercegovine i da oni imaju i osim toga da imaju pravo prvenstva. Ne može Beograd istodobno podržavati Dodika i njegovu secesiju i ekonomski kolonizirati prostor Bosne i Hercegovine. Sarajevo mora postaviti vrlo precizno odnos reciprociteta u ekonomskom pogledu, a u političkom pogledu Sarajevo mora postaviti pred Srbiju kao potpisnicu Dejtonskog sporazuma međunarodnu odgovornost za njenu dvostruku politiku. Naravno da ću otići da to obilježimo i proslavimo. Srbija i Republika Srpska imaju specijalne veze, odlučan je Nikolić. Dakle, Srbija licemjerno podržava Karadžićevo nasljeđe i traži dobre odnose sa Sarajevom, zbog čega Sarajevo ne može više sarađivati sa Beogradom na način na koji je to do sada činjeno, zaključio je Kazaz. Predsjednik LDP-a Čedomir Jovanović smatra da je eventualna posjeta Tomislava Nikolića Sarajevu licemjerje, te da ne bi značila ništa budući da Nikolić završava svoj mandat. Iako napravi neke dogovore, koga oni obavezuju, pita Jovanović i dodaje da je najavljeni Nikolićev dolazak u Banju Luku povodom obilježavanja Dana Republike Srpske dio predsjedničke kampanje. Jovanović boravi u Bosni i Hercegovini i dao nam je ekskluzivan intervju koji ćete moći pogledati za nekoliko minuta u Dnevniku. A u svečanom salonu predsjedništva Bosne i Hercegovine u Sarajevu počeo je prijem povodom najvećeg pravoslavnog blagdana Božića. Domaćin je predsjedavajući predsjedništva Mladen Ivanić, a prisustuju brojne zvanice, predstavnici vjerskih zajednica u našoj zemlji, diplomatskog kora i brojne ličnosti iz političkog i javnog života. Izjava ćemo gledati nešto kasnije u Dnevniku. Bivši ministar unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine Alija Delim Mustafić izručen je Bosni i Hercegovini iz Hrvatske, predat je sudskoj policiji na graničnom prijelazu u Velikoj Kladuši. Delim Mustafića i druge tužilaštvo kantona Sarajevo sumnjiči za organizovani kriminal u vezi sa zloupotrebom položaja, povredom zakona od strane suca, pranjem novca i prevarom. Juso Škrijelj i Lejla Fazlagić i dalje su nedostupni bosansko-hercegovačkom pravosuđu. Francuske vlasti trebale bi odlučiti o sudbini Ramuša Haradinaja, koji je jučer uhapšen po potjernici Srbije za ratne zločine na Kosovu. Srbija traži izručenje, a Kosovo puštanje Haradinaja na slobodu.
Tenzije između Prištine i Beograda podignute su uoči Badnjeg dana, kada predsjednik Srbije treba da boravi u Štrpcu. Pojedini političari iz Prištine zahtijevaju da mu se ulaz zabrani, a Nikolić odgovara idem na Kosovo. Ramuš Haradinaj, bivši haški optuženik, poslanik i predsjednik Alijance za budućnost Kosova, uhapšen juče u Francuskoj po međunarodnoj potjernici Srbije. Bivši je premijer Kosova i osnivač OVK. Srbija tereti Haradinaja zbog ubistva i teških zločina na Kosovu tokom 98. i 99. godine. Ranije danas premijer Srbije rekao je da će tražiti izručenje Haradinaja Srbiji. Najkraći odgovor. Nego šta ćemo, nego to tražimo. Imamo čoveka za tolika dela, naše tužilaštvo za tolika dela da ne možete da ih pobrojite, od Glođana do Radonjičkog jezera, nego šta ćemo, nego da tražimo. Vlasti na Kosovo odmah su reagovale. Predsjednik Kosova Hašim Tači na svom Facebook nalogu napisao i da ne može biti lista za hapšenje na jednoj strani, a na drugoj strani dijalog za normalizaciju odnosa. Mi članovi Oslobodilačke vojske Kosova smo ponosni što smo se borili protiv kriminalnog režima Slobodana Miloševića, a to je potvrdio i Slobodni i demokratski svijet kada je pokrenuo kampanju bombardovanja srpskih ciljeva. Ovaj čin je nepravedan i neprihvatljiv. Pozivamo francuske autoritete da Haradinaju omoguće nastavak njegovog putovanja i zahtijevamo od Evropske unije i evropskih država da ne sprečavaju slobodno kretanje na osnovu nezakonitih potjernica Srbije. Iz Srbije su izrazili sumnju da će Haradinaj zaista biti isporučen Srbiji. Ranije šef poslaničke grupe Haradinajeve stranke u Skupštini Kosova, Pal Ljekaj, tvrdio da će francuske vlasti oko 13 časova osloboditi Haradinaja. Za mene bi bilo veoma nelogično, iako tu mogućnost ne isključujem, da Francuska kao ozbiljna država, kao pravna država, ne postupi u skladu sa pravom, već u skladu sa svojim političkim stavovima. Mi Ramuša Haradinaja tražimo za ozbiljna krivična dela. Dakle, Ramuš Haradinaj nije tu iz nekih političkih razloga, nego zbog ozbiljnih krivičnih dela počinjenih zločina nad Srbima. Alijansa za budućnost Kosova zahtjeva od kosovske vlade da odmah prekine dijalog sa Srbijom, sve dok se ne povuku optužnice i potjernice za političke rukovodioce. Iz Haradinajeve stranke traže i da se ne dopusti ulazak predsjedniku Srbije Tomislavu Nikoliću, koji sutra na Badnji dan treba da boravi na Kosovu u Štrpcu. U Beogradu je napadnut i teško povrijeđen snimatelj Anadolije Nihad Ibrahim Kadić. Neidentifikovane osobe napale su ga s leđa rano jutro u blizini željezničke stanice dok se vraćao iz Bosne i Hercegovine. Napadači nisu govorili niti su od njega uzeli vrijedne predmete. Ibrahim Kadić je trenutno smješten na odjelu intenzivne njege Vojno-medicinske akademije u Beogradu. Snimatelj agencije Anadolija napadnut tokom ranih jutarnjih sati u Nemanjinoj ulici danas od tri lica za koje se sumnja prema njegovoj izjavi da su migranti. Mi to još uvijek ne možemo sa sigurnošću da potvrdimo, ali istraga svakako teče u pravcu da se utvrdi da li to zaista jesu migranti ili se radi o nekim drugim licima i da kažem da se utvrde sve okolnosti vezane za čitav ovaj slučaj. Napali su ga s leđa. Pokušali su da mu skinu ranac sa leđa, on se borio i branio. Zadali su mu više udaraca u lice i tu su mu naneli prelom, da kažem, nekoliko kosti u lice, dakle zato su teške telesne povrede. Razlog obavljanja profesije nije razlog napada, nije napadnut zato što je snimatelj, napadnut je najvjerojatnije zato što su ta lice žele da ukradu ranac koji mu se nalazio na leđima. I mi, da kažem, istragu vodimo u svakom pravcu, dakle nećemo dozvoliti bilo kakav prostor da bilo šta promakne policiji. Nove snježne padavine donijele su i nove probleme u saobraćaju. Prognoze meteorologa nisu optimistične ni za naredne dane. Očekuje se još padavina kao i ekstremno niske temperature koje će ići i do 20 stepeni ispod nule. Snijeg je ponovo prekrio Sarajevo, a sa snijegom su došli i problemi. Najteže je Sarajlijama koji žive u padinskim dijelovima. Ugostitelj Amer na posao je jutro stigao kasnije nego obično. Kaže, automobilom sa Sedrenika nije mogao, kao ni gradskim prevozom. Neće se nikako skoro. Slabo su od mene. Auto, to sam pješke na posao došao. To je najbolje rečeno. Pa nisam mogu. Starim dobu ko tek sad auto, evo, nakon koliko sati, jedan već. Sad je malo toplo se radi vremena, ali oni slabo čisti skroz.
Mnoge Sarajlije jutro su imali iste probleme. Saobraćaj je otežan zbog činjenice da sporedne ulice nisu očišćene. Iz preduzeća Rad tvrde da zimska služba od sinoć neprestalno radi kako bi olakšala građanima. U jutarnjim satima bilo je 49 vozila na terenu i 150 radnika na ručnom čišćenju pješačkih prostora. Intenzitet snježnih padavina je takav bio da u toku noćnih sati 40 vozila je bilo operativno. Teško i pješacima. Trotoari nisu očišćeni već nekoliko dana, pa je kretanje dosta otežano. Mnogi čiste snijeg ispred svojih domova te sa automobila. Ipak, kažu, sretni su što je snijeg rasjerao smog. Danas je loše hodat skroz, a snijeg je svakako dobro došao da to što je ovo rastjerao nam ona loša na zrak i ono sve. Iz Hercegovine sam došao, dole je većinom sunce, tako da je ovdje super. Ja nemam sad gdje da idem, nemam potrebu gdje da se pretjerano krećem, pa meni ne smeta toliko. Snijeg će padati i narednih dana. Zbog jako niskih temperatura koje se očekuju već od sutra, Federalni hidrometeorološki zavod izdao je narandžasti meteo alarm. Očekivane temperature zraka uglavnom idu od minus 19 do minus 11, planine i visoravni od minus 25 pa do minus 20. Što se tiče Hercegovine od minus 7 do minus 1, dnevne u Bosni od minus 13 do minus 6, a u Hercegovini dnevne od minus 3 do 3 stepena Celsijusa. Iz hitne pomoći apeliraju na građane da što manje borave na otvorenom i da se što manje kreću po zaleđenim cestama. Od 1. januara pa do danas ljekarsku pomoć u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć zatražilo je skoro 3000 pacijenata. Jake snježne oluje i naleti vjetra izazvali su haos širom centralne i istočne Europe. Sjeveroistočnu obalu Njemačke zahvatio je olujni talas koji je izazvao najgore poplave na tom području u posljednjih 10 godina. Gradovi duž Baltičke obale su poplavljeni od Kila na krajnjem sjeveru do ostrva Uzedom u blizini granice sa Poljskom, gdje je pričinjena i velika materijalna šteta. Zabilježeno je na desetine sudara na autoputevima, 9 osoba je teško povrijeđeno. Nevrijeme je zahvatilo i susjednu Poljsku, čiji se sjever našao na udaru snažne mećave koja je blokirala aerodrom u Gdanjsku i mnoga domaćinstva ostavila bez struje. Dalekovodi su porušeni i u nekoliko regija u Češkoj i Austriji. Crveni meteo alarm upaljen je u Hrvatskoj i Crnoj Gori. Predsjedavajući predsjedništva Mladen Ivanić i član predsjedništva Dragan Čović danas su komentarisali najavljenu Nikolićevu posjetu Banja Luci i Sarajevu te odluku o učešću oružanih snaga Bosne i Hercegovine na proslavi 9. januara. Dobili smo te izjave upravo sada i emitujemo ih. Što se tiče predsjednika Nikolića, predsjednika prijateljske susjedne Republike Srbije, što se mene osobno tiče, dobrodošao je u bilo koji dio Bosne i Hercegovine u svakom trenutku kad vodstvo Bosne i Hercegovine osjeti za potrebu da se nađu, da komentiraju, razgovaraju o mnoštu tema koje imamo. Nažalost, mi stalno od događaja dolaska gospodina Nikolića osobno pravimo određene probleme. Sličan smo napravili prije izvjesnog vremena kad je dogovoren i oficijalni susret ovdje u Sarajevu iz određenih razloga, pa je taj posjeta otkazana. Imao je prošle godine prigodu doći ovdje u sklopu određenih manifestacija i bio je s nama. Ali evo, ja se veselim da će gospodin Ivanić, predsjedavajući predsjedništva, u toj prigodi bi domaćin gospodinu Nikoliću i da će prezentirati naša stajališta i o tome smo malo prije razgovarali. A također bojim se da stvaramo, ja bih rekao, bespotrebni pritisak na nešto što realno ne treba raditi, ja bih tako kazao. Zna se točno ko kakve ovlasti ima kad su u pitanju oružane snage ili dio oružanih snaga, bez obzira kakav je, koji je dio u pitanju oružanih snaga, i te institucije trebaju donositi odluke sukladno već zahtjevima koji dolaze, a takvih zahtjeva imamo u kontinuitetu stalno. I ne možemo selektivno praviti pristup kad su i ti zahtjevi u pitanju, tako da s te strane ja ne bih špekulirao, dolijevao na neki način dalje ulje na vatru oko tih tema, ali nam te teme nisu potrebne u Bosni i Hercegovini. Odnosno da se bavimo životnim temama, kako ćemo pokrenuti ovo što stalno pričamo da ćemo u 17. godini vratiti, mi smo ponovno u jednom zatišju. Oko tih tema otvorili smo jednu novu frontu oko oružanih snaga, dolaska predsjednika susjedne države i ne znam što ćemo još govoriti.
U nastavku pogledajte razgovor sa Čedomirom Jovanovićem, predsjednikom LDP-a. U odgovorima na pitanja kolege Mirze Čubre, Jovanović između ostalog upozorava da nakon 9. januara dolazi nova i veća kriza. Gospodine Jovanoviću, prvo hvala vam na vremenu i koji ste odvojili za razgovor za TV1, pogotovo što ste na odmoru. I zato vam dodatna zahvalnost. Evo za početak me zanima vaša ocjena trenutne političke i ekonomske situacije u Srbiji. Mislim da se u suštini sve to svodi na previsoku cenu koju plaćamo za pogrešnu politiku koja se vodi godinama. Dolazeći za Sarajevo, sreo sam se sa članom Fiskalnog savjeta koji je potom to i objavio u nekoj od svojih izjava, napravio analizu upoređujući ekonomske prilike u Srbiji sa prilikama zemalja u Srednjoj Evropi. Na početku tog našeg propadanja, zajedničkog 90. godine, mi smo bili negde u istoj poziciji. Danas zaostajemo 85% za tom Srednjom Evropom i uz privredni rast od 7% koji je naučna fantastika za svaku zemlju u ovom trenutku, pa samim tim i za Srbiju, to je i za Kinu postalo neostvarivo, biće nam potrebno 100 godina da se nađemo tamo u društvu zemalja sa kojima smo bili ravnopravni onda kada smo pomislili da postoje neke prečice u životu i da su možda bolji neki drugi ciljevi koje smo prepoznali u nacionalnoj državi, do kojih smo stizali kroz te sukobine, postavljajući pitanje koliko sve to košta. Sa druge strane, postoje i pozitivne promjene i o njima treba govoriti iz nekoliko razloga. Prvo, ne bi bilo pošteno politički, sa moje strane, zanemariti činjenicu da je Vučićeva vlada uspela da bude jedna od retkih u regionu i uopšte danas u Evropi, koja je zaustavila rast javnog duga i počela da ga obara. To je sjajna činjenica. Uvek smo kao država mnogo više trošili nego što smo stvarali. Tu je uspostavljena neka ravnoteža. Danas je deficit srpskog budžeta realno ispod 1%. I to nije pitanje, ne znam, političke vizije, to je svako ko se nalazi na mjestu na kojem se danas nalazi Vučić mogao da uradi ukoliko je želeo da preseče taj Gordijev čvor te velike hipokrizije u kojoj smo živjeli decenijama i koja je došla do kraja. Treba poštovati žrtvu ljudi. Mi živimo sa smanjenim platama i penzijama, evo ulazimo u treću godinu. Sve je to veoma teško i zbog toga je velika razlika između tih pozitivnih statistika koje su često tako na kraju godine u prvom planu i osjećaje ljudi. Ja mislim da imamo i najrazvijeniju privredu iza svojih leđa. Mi bi jako teško nosili ovo vreme s obzirom da nam je kičma toliko puta pukla u prethodnih 30 godina. Ni sam ne mogu da pobrojim sve ratove u kojima smo bili, sve ekonomske krize koje smo preživjeli. A jedan od krupnih političkih događaja koji slijedi u Srbiji su i predsjednički izbori. Prvo me zanima, hoće li biti i vanredni parlamentarni izbori, a drugo, ima li opozicija snage da ponudi kvalitetnog kandidata koji mogao pobijediti Tomislava Nikolića? Znate šta, to su fundamentalna pitanja za srpsko društvo. Prvo, predsjednički izbori su uvek kod nas bili uvod u veliku krizu. Bez obzira da li govorimo o izborima na kojima Milošević osvajao vlast, o izborima na kojima je Koštunica pokušavao da učvrsti svoju vlast, o Tadićevom porazu 2012. godine. Ono što je problem je zapravo ta poražavajuća istina koja srpsko društvo opisuje kao društvo koje nije u stanju da izabere predsjednika kakav je zemlji potreban. Pogledajte kako to rade uređene zemlje. Čak i haotična u političkom smislu Grčka. I tamo postoje pravila koje obavezuju stranke da kroz predsjedničke izbore ne pokušavaju da nametnu svoje stranačke interese. Srpsko društvo i građani nikada u predsjedniku nisu mogli da imaju dodatni oslonac pored onog koji imaju u političkom životu računajući na stranke. Uvek je predsjednik dolazio iz nekog stranačkog konteksta i sve se zadržavalo u toj stranačkoj orbiti. Zbog toga Milošević nikad nije bio predsjednik svih građana Srbije. To nije uspeo da bude ni Boris Tadić na kraju tog niza. O Nikoliću nema potrebe da govorim jer iako je iskoračio iz SNS-a i podneo ostavku što je zapravo bilo potpuno drugačije od svega onog što su do tada radili
predsjednici država koji su zadržavali svoje funkcije u strankama iz kojih su dolazili, on je ostao satelit SNS-a i SNS-ove politike, čak i u poslednjoj fazi očigledni teg sa kojim ni Vučić ni stranka koju je zajedno s Nikolićem pravio ne znaju šta da rade. Srbiji je potreban predsjednik koji bi bio neka vrsta mosta između te velike podele unutar našeg društva, jer zemlja koja je tako podeljena po ključnim pitanjima, koja je toliko luta, ona nema šta pozitivno da očekuje u vremenu koje je pred njom. Mi i dalje ne možemo da odgovorimo na jednostavno pitanje šta hoćemo. Da li hoćemo da budemo Evropa, da li hoćemo da budemo Ruska gubernija, da li stvarno mislimo da možemo da živimo izvan ovog sveta i 21. veka i 2017. godine u nekom položaju koji smo mi zamislili za sebe, ne obazirajući se pritom na sve ono što se oko nas dešava i činjenicu da više niko nema to takvo pravo danas u svetu kojem pripadamo. Opozicija, ona je u slobodnom padu od 2012. godine. U Srbiji, pošto smo mi nedovršeno političko društvo, nikad niste ni imali izgrađene političke odnose na onaj način na koji bi to bilo potrebno da bi zemlja mogla da bude normalna zemlja i da funkcioniše. Jer kad pogledate našu opoziciju, onda ćete jako teško videti šta je tu koegzistentno, šta je tu temelj nekog političkog stava. Ja sam u opozicionom položaju i Šešelj je u opozicionom položaju. Često su moji politički stavovi, oni se podudaraju sa Vučićevim, isto se može reći i za Šešelja. I tom haosu koji se svesno stvara, zbog toga što se ne formira jedan jasan sistem vrednosti, društvo luta, a onda opozicija radi šta? Pravi fatalnu grešku. Gleda šta je ono što bi ljudi hteli da se desi, pa onda počinje to u političkom smislu da nudi, pritom zanemarujući činjenicu da se na isti način ponaša i Vučić. Onda Vučić koji je na vlasti i samim tim je u mnogo boljoj poziciji kada nešto nudi, kupi sve glasove. Znači, srpska opozicija propada i to se neće zaustaviti samo tako što bi oni hteli da dobiju izbore. Mora se promeniti način na koji se mi bavimo politikom. Klasičan primjer je odnos prema Bosni. Izuzev Šešelja i mene, kompletna opozicija je prećutala referendum u Republici Srpskoj. A sada taj referendum je bio uvod u novu krizu i ona nam sada opet eksplodira u lice. Opozicija o tome ćuti. SNS isto tako kao vlast o tome ćuti. Vučić se na indirektan način od svega toga distancirao odlaskom na taj put za Delhi, a Nikolić on dolazi u Banja Luku na proslavu Dana Republike Srpske, koji je posljedica referenduma koji Nikolić nije podržao. Zašto dolazi? Dolazi zbog toga što to je deo njegove predsjedničke kampanje, što je to novi pritisak na Vučića, ne samo njegov, nego i ruski, što je očigledno i što je deo jedne politike koja se toliko puta do sada mogla videti. I na kraju dolazi zbog stotina hiljada glasova ljudi koji žive u Srbiji i koji su toliko zatrovani da sada ne možete jednim potezom njih prevesti iz tog polumilitantnog odnosa prema Bosni u jedan normalan odnos kakav je potrebno da bi mi mogli zajedno da rešavamo sve te probleme. Jer ono što dolazi iza tog dana državnosti, tek je to nova i još veća kriza, a kad god je bilo loše u Bosni, ni nama u Srbiji nije bilo sjajno. Da. A ovu posjetu koju ste pomenuli Banja Luci, nakon nje bi trebala uslijediti Nikolićeva posjeta Sarajevu. Međutim, to je još uvijek neizvjesno iz nekoliko razloga. Jedan od njih je, Nikolić tvrdi da ga je Bakir Izetbegović, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, ucjenjuje raznim razlozima zbog dolaska, odnosno nedolaska. Međutim, naravno da to nije baš tako. Izetbegović rekao da je dobrodošao u bilo kojim odnosima i u bilo kojim okolnostima. E sad, pokazuje li ovaj primjer u biti nedostatak volje da se istinski unaprijede odnos između dvije države? Možda kažem, on pokazuje nedostatak volje i nedostatak pameti. Nikolić bi pre, na kraju će biti da bi Nikolić pre do Sarajeva stigao da je ostao gore četnički vojvoda na Romaniji. Da bi šta da radiš, to ti je protivnik sa druge strane, pa moraš sa njim u jednom trenutku da sedneš i nešto se dogovoriš. Nego ovako, on je pre podne na Romaniji, popodne u Briselu.
5 godina je predsjedništvo, ja ne znam šta na kraju mandata uopšte ima i da dolazi u Sarajevo. Da je to licemerje i da zapravo ta poseta ništa ne bi značila za srpskog predsjednika, za srpskog premijera. Uvijek je Sarajevo, po mom mišljenju, broj jedan adresa na kojoj mora da se pojavi. Ako to nije uradio od 2012. godine, mislim, ne vidim šta znači poseta u 2017. Da napraviš neke dogovore, koga ti dogovori obavezuju. A ako dolaziš posle toliko godina, bez ikakvog rezultata, šta onda mi zajedno uopšte možemo da uradimo, jer je očigledno da ni za toliko vremena nismo bili u stanju da se maknemo iz tog mrtvog položaja i slepe ulice u kojoj se nalazimo. I to je ono što je tragično. Poštenije je reći dajte ljudi sačekamo, izbori su u Srbiji za 3 mjeseca da vidimo koga će taj narod izabrati. Mi želimo da se sa tom zemljom dogovorimo kako da zajedno rešimo probleme koji postoje ovdje između dva naroda, između Bošnjaka i Srba. I to možda na prvi pogled izgleda tako. Meni se čini da su mnogo više političari zakovali te odnose i da toj nesreći koja je izneta iz tog rata kao neki prtljag s kojim ne zna, koji su svi prihvatili, samo da se glava sačuva na ramenima, ali sada pod njima posrće i Republika Srpska i Bosna sa njom i sad te stranke koje se bave politikom iz dana u dan manipulišu sa tim nezadovoljstvom i nesrećom na takav način da samo stvaraju još veći problem. I taj dan Republike Srpske je klasično pitanje. I zašto je Izetbegović 20 godina koliko se taj dan slavi, zašto je odlučio da pita Ustavni sud u tom trenutku u kojem je to uradio prošle godine kada je bilo jasno da Republika Srpska to neće prihvatiti. Ta odluka je uvela Bosnu, taj potez uveo Bosnu u krizu. Dodik je organizovao na silu taj referendum, rezultat je manje više očekivan. On je na tom planu izgubio neku podršku u Beogradu, ali ako je to bio cilj Izetbegovića, to je bila privremena korist. Beograd ne može trajno biti distanciran od Dodika i Republike Srpske ako nema neku alternativu. Te alternative u političkom smislu, ako se postavlja pitanje odnosa između Srba i Bošnjaka, nema u dovoljnoj meri u tom biračkom telu ili među političarima koji predstavljaju srpski narod. Tu se opozicija homogenizovala i praktično vodila istu politiku kao i Dodik u trenutku kojim je taman počela da otvara neki prostor za sebe, pre svega koristeći tu veliku istinu da je Dodikova politika preskupa za Srbiju u Republici Srpskoj i da Republika Srpska ekonomski propada na takav način da tu više nema neke velike perspektive za ljude koji tamo žive. Nažalost, i te razlike su među vremenu nestale. Sad je ključno pitanje jel si Srbin ili si izdajnik. I Dodik na takav način vrlo vešto se ti manipuliše. I to što sada radi sa vojskom, ja to kad gledam, kad sam pročitao taj zahtev, meni to sad liči da se zapravo od vojske Bosne i Hercegovine, koja je bila jedan integrativni faktor, zbog čega je na takav način i započeta transformacija tih nacionalnih armija pre desetak, možda čak i više godina, da sad oni od nje prave JNA. Jer sad čiji je taj treći puk? Kad ga Dodik zove da dođe na proslavu Dana Republike, čiji je taj treći puk? Jer on sluša svoju oficijalnu komandu ili sluša opet neku SAO krajinu kao što je to bilo 1992. godine i šta će ti ljudi koji se tamo nalaze? A ovako konfuzna Evropa sa potpuno drugačijim prioritetima, sa haosom u kom se nalazi zbog borbe protiv terorizma, sa kampanjama koje su pod velikim pritiskom desnice i u Nemačkoj, i u Francuskoj, i u Holandiji, i u Italiji, sa Amerikom koja je onako bez karaktera potpuno u ovom trenutku, jer ne znate šta je sad američka politika, da li je to saopštenje State Departmenta ili je to tweet Donalda Trumpa. Ovde možete da očekujete sve. I ako neko u tom haosu traži šansu, meni se čini da Dodik pre svega na to računa, onda mi zajedno svi ulazimo u veliki problem i tu je opet ta naša Srbija i njeni nesretni lideri koji to nisu mogli da predvide ili ako su toga bili svesni, mislim da Vučić jeste, nisu imali dovoljno snage da preseku onda kada je to moralo se uraditi. To je bilo pitanje referenduma koji je Dodik u oktobru održao. Da, ali to znači da nema onda stvarne razlike u pristupu prema Bosni i Hercegovini između Nikolića i Vučića? Ja mislim da ima. Ja mislim da ima razlike, da Vučić razume koliko je važno za transformaciju Srbije rešavanje bosanskog pitanja, da ga na to podseća stalno
onaj deo međunarodne zajednice sa kojim Vučić veoma mnogo računa, tu mislim na Evropu i Ameriku, i da je zapravo Vučić jednom mnogom naravno oslonjen na taj srpski nacionalizam, jer je bez toga nemoguće prvo biti vlast, a drugo on je sa dve noge bio u tome. A sa druge strane on razume koliko je zapravo teško bilo šta učiniti ozbiljno u Srbiji dok se ona ne normalizuje kao država, a preduslov normalizacije je rešavanje tih otvorenih pitanja, između ostalog, tako tih velikih Kosova i položaja Srba u Bosni, statusa Republike Srpske i funkcionalnosti Bosne i Hercegovine. Pogotovo što imate sa druge strane Hrvatsku koja je u tom hroničnom sukobu i nesporazumu sa Srbijom koja takođe na jedan vrlo loš način, apsolutno pogrešno po mom mišljenju, vodi svoju regionalnu politiku. Jasno je da je ovo stanje posljedica neke politike. I da je to očigledno. I da se u međuvremenu sve toliko promenio da je danas mnogo realnije postaviti pitanje demontaže ovakve države nego trošiti energiju na rešavanje tih njenih unutrašnjih problema koji su između ostalog stalno otvorni zbog toga što i Hrvati i Srbi to je realno čekaju priliku kad će se okrenuti na svoju stranu. E sad, jedino što Bosnu čuva na okupu je, i to treba otvoreno reći, stav Evrope, a šta ćemo mi sa Bošnjacima? Kad vi svi odete na svoju stranu, šta će biti sa Bošnjacima? Šta ću mi sa tih 2,5 miliona ljudi, šta da radimo sa njima? Zašto se Srbija ne distancira, aktualna vlast Srbije, od Milorada Dodika? Dakle, ovo, iz cijelog ovog razgovora i ovog što ste rekli, ovo što radi Dodik ne odgovara Srbiji, a Srbija i dalje uz Dodika. Čemu je onda, da je to malo paradoksalno? Kao i sve drugo. Zar nije paradoksalno to što je Nikolić bio protiv referenduma, jer je nedavanje podrške zapravo bilo jasna poruka, mi nismo za referendum, uz tu zadršku da nisu imali snage to da kažu. Ali se setite kako, oni su pozvali Dodika na razgovor, a on je pre nego što je u Beograd stigao rekao nema tu šta da se priča o danu Republike Srpske. Zašto je to uradio? Zato što je znao da će dan pre izbora biti sa Putinom u Moskvi. I onda vam postane jasno da politika koja se vodi u Bosni nije samo politika koja se kreira u trouglu Beograda, Zagreba i Sarajeva, nego da u tom bosanskom loncu, da se kroz njega prelamaju i neki mnogo, mnogo veći interesi. Pa između ostalog i taj ruski. To vam je jedan od razloga zbog čega Srbija i kad poželi da iskorači i da povuče neki potez u Bosni, ustukne. Rekao sam vam da postoji taj jedan vrlo jednostavan. Ne možete vi tako lako da promijenite svest miliona ljudi koje je izgrađena kroz trovanje, kroz to nacionalno trovanje u periodu od gotovo 30 godina. Znate, ja sam podržao Vučićev dolazak u Srebrenicu i to jeste bio veliki iskorak prvo za njega kao ličnost, imajući u vidu to njegovo političko zaleđe i sve ono što je on zapravo bio. Ja sam to podržao iz dva razloga. Prvo, zato što sam smatrao da će to doprineti dalje njegovoj ličnoj transformaciji. I drugo, što sam mislio da je važno i za Bosnu i za Srbiju, da ljudi koji su indirektno odgovorni za sve to, to su političari koji su vodili apsolutno pogrešnu politiku prema Bosni, da javno pokažu svojim gestovima da se menjaju i da je potrebno menjati i posljedice te pogrešne politike koje su ostale na svim stranama. Međutim, tu nije to, došlo je do tog incidenta, ali Vučić ni u jednom trenutku u međuvremenu nije relativizovao to što se tu njegovu želju da menja svoj odnos prema Bosni, ali isto tako nije uspeo ni da uveri društvo da je tako nešto potrebno. I sad vi imate pojedince koji se menjaju i milione koji ostaju tamo gde su ih oni ostavili vodeći ih svojom pogrešnom politikom. Hvala vam najljepše na vremenu odvojenom za ovaj razgovor. Hvala vama, ja vam svima želim srećnu novu godinu. Nadam se da će u njoj biti više pameti. Potrebno je to i vama i nama u Srbiji. Potrebno je to svakome danas na ovoj planeti. Puno je otvorenih pitanja i velika je neizvesnost. I u svemu tome, ja mislim da bi bilo sjajno kad bi malo manje bili sami sebi najveći neprijatelji. Slažem se. Hvala vam na lijepim željama i s vama i vašoj porodici također sve najbolje. Prijatno.
Najmanje dvije osobe su poginule, a 11 je ranjeno u eksploziji u blizini zgrade suda u turskom gradu Izmiru. Policija je usmrtila dvojicu napadača, a treći je u bijegu. Turski mediji navode da je automobil bomba detonirao ispred ulaza koji koriste suci i tužioci. Anis Amri, napadač na božićni market u Berlinu koji je kasnije ubijen u Italiji, imao je 14 različitih identiteta koje je koristio, a za koje su njemačke vlasti znale. Potvrdili su to policijski zvaničnici. Ministar unutrašnjih poslova Savezne pokrajine Sjeverne Rajne-Vestfalije međutim brani postupke institucija u slučaju Amri, tvrdeći kako se učinilo sve kako bi bio uhapšen. Amri je inače u Njemačku došao polovinom 2015. godine, a vlasti su ga stavile na listu potencijalno nasilnih ljudi. Vlada Tuzlanskog kantona odobrila je 250.000 maraka za finansiranje rada Narodne kuhinje i Maret, koja već godinama ima probleme da korisnicima, kojih je svakim danom sve više, osigura jedini obrok dnevno. Pozivaju grad i opštine da se više uključe kako bi se problem riješio. Evo, u zadnjih 15 dana imali smo zahtjev iz mjesne zajednice Kiseljak, romsko naselje, gdje bi želio da otvori punkt. Tamo ima 450 ljudi koji su u potrebi, socijalnoj potrebi, kome bi taj obrok dobro došao. Međutim, mi nismo trenutno u mogućnosti odgovoriti tim ljudima. Također imamo zahtjev i mjesna zajednica Šički Brod, otprilike 150 ljudi koji su isto u socijalnoj potrebi, kome je potreban taj obrok, ali i tu nismo, ja se nadam da ćemo moći u nekom narednom periodu da otvorimo i taj punkt. Važno napomenuti, kazati jeste da je vlada kantona najveći donator Narodne kuhinje i Maret. Sa prošle godine to je bilo 315.000. Od tih 315.000 vlada kantona je ostala još dužna 35.000 konvertibilnih maraka i to će biti plaćeno, rješeno u januaru mjesecu ove godine. Sport i vrijeme za kraj dnevnika. Hvala na pažnji i doviđenja.